Glavnog specijalnog tužioca Vladimira Novovića već prvog radnog dana dočekat će mnogo posla, a kako će ga obavljati zavisit će od njegove profesionalnosti i nepristrasnosti u radu, kazali su iz Mansa za radioteleviziju Crne Gore. Očekuju da će u narednom periodu odgovarati svi oni koji su akteri afere iz prethodnog perioda, za koje se utvrdi da su krivi nepristrasnost u radu, ali i efikasnost u rješavanju slučajeva koji su već godinama u fiokama tužilaca. Navodi da izborom Novovića sada više nema izgovora da borba protiv korupcije i organizovanog kriminala treba da čeka.